Pozdrav YouTuberi, u današnjem klipu ćemo, odnosno ja ću vam analizirati ko će da biti pobjednik svetskog prvenstva u Brazilu 2014. godine. Idemo. Brazil, Kamerun, Hrvatska i Meksiko. Tu Brazil i Meksiko favorit tako. Ovamo možda Holandija, Chile. Znači Holandija da bude prva u grupi, to je sigurno. Kolumbija, Grčka, ovo ne znam šta je, Japan. Pa tako, Kolumbija, Grčka. Mislim da je bilo biti Kostarika, Grčka i Urugvaj i Kolumbija. Grupa E. Ekvador, Francuska, Honduras, Švica. Ova grupa je stvarno namještena. Francuska, to je zanimljiva osoba. Argentina, Bosna, Iran, Nigerija. Argentina je tu favorit, ali Bosna bi malo bio falilo, to je sigurno. Iran, igrat ćemo na Iran. I grupa G i H. Grupi G, Njemačka, možda Portugal. Idemo na Sjedinjene Američke. I ovamo Belgija, Rusija. Da, Belgija, Rusija. To bi bilo što se tiče grupa. Idemo na ko će da pobedi u finalu. Ko će prođe četvrtfinal. Evo Brazil, to je sigurno. Brazil, Holandija, Urugvaj, Kostarika, Francuska sigurno pobedi Iran. Argentina, Njemačka, Rusija, ovdje će da bude Njemačka, Belgija, Rusija. Brazil će pobediti Chile na penala, to je sigurno. Jer Brazil će očekati. Videli smo protiv nas. Holandija će da pobedi. Što se tiče toga. Ovdje Brazil, Brazil je ajde Brazil, pošto on je organizator turnira. Ovaj put. Znači ti li vodili, ne znam jako. Kostarika se dobro borila, ali Holandjani su Holandjani. Francuska, Njemačka. Francuska više nema šta da traži. Argentina i Sjedinjene Američke Države. Brazil, Njemačka, to je final. Holandija, Holandija će bude a Brazil treći. I što je to? Holandjani su pobjednici šampionata po mojim procenama. To bi bilo to. Doviđenja.